Zbog upada kosovskih policijskih snaga ROSU i njihovog raspoređivanja oko jezera Gazivode, vojska Srbije nalazi se u stanju najviše borbene gotovosti. ROSU je prekršio sve međunarodne norme kako bi obezbijedio nesmetan dolazak Hašima Tačija u posjetu. Šta je zapravo bio razlog dolaska, ne zna se. Zna se da su uhapšena 4 Srbina, iako su iz kosovske policije javili da hapšenja nije bilo. A na objektu za ekologiju i sport zadržani su Nemanja Milovanović, Miloš Milić, radnici Centra za ekologiju i sport, i građevinski radnici Nikola Đurović i Galja Knenad. Dakle, ova lica su jedinice ROSU, naoružane dugim cevima, zadržale u objektu Centra za ekologiju i sport. Zbog upada ROSU-a na teritoriju opštine Zubin Potok, predsjednik Srbije je naredio da vojska bude u stanju najviše borbene gotovosti. Marko Đurić, obraćan u medijima, istakao je da su pripadnici ROSU-a zauzeli jezero Gazivode naoružani do zuba dugim cijevima. Hašim Tači mora da ide u pratnji desetina i stotina do zuba naoružanih terorista. Su to uradili samo zato da bi on mogao da se slika, da bi on mogao da se voza u čamcu po jezeru Gazivode. Da bi do toga došlo, oni su morali da sklone svakoga sa puta, da uhapse sve Srbe koje su tamo zatekli. Upali su i u Centar za ekologiju i sport u Zubinom Potoku, gde su ljude bez ikakvog razloga vezali i uhapsili, samo sa jednim ciljem. Dakle, samo sa jednim ciljem, a to je da zauzmu, da zastraše, da zaplaše ceo srpski narod na Kosovu i Metohiji, od severa Kosova i Metohije pa do svake poslednje srpske enklave koja u neverici i strahu gleda šta se dešava na severu Kosova i Metohije. Đurić dodaje da je upad suprotan svim međunarodnim dogovorima i rezolucijama i da jedinice ROSU nemaju pravo da se pojavljuju na sjeveru Kosova. Ovako nešto desilo se na očigled cele međunarodne zajednice i svi koje smo zvali i obavestili o tome šta se dešava na severu Kosova i Metohije, za sada ćutali su. Dakle, nema odgovora bilo kakvog, ni iz Evropske unije, ni iz NATO-a, ni od bilo koga drugoga ko je odgovoran za to da spreči agresiju i da spreči nasilje na ovom delu naše teritorije. Predsjednik Aleksandar Vučić uputio je protest šefu NATO-a Jensu Stoltenbergu, saznaje Tanjug. On će se u 21 čas obratiti javnosti. Srbija je upozorila sve u Prištini i međunarodnoj zajednici da neće tolerisati agresiju na Srbe na sjeveru Kosova, niti bilo kakav oblik nasilja prema njima. Ministar Aleksandar Vulin saopštio je da je i dalje na snazi naređenje vrhovnog komandanta, dok je tako vojska Srbije prati situaciju i spremna je da odgovori na svaki razvoj situacije, napominje Vulin. Portparolka Evropske unije Maja Kocijančić pozvala je u ime EU na mir i uzdržanost povodom situacije na sjeveru Kosova. Naglasila je da EU ozbiljno razmatra izvještaje koji stižu sa sjevera Kosova. Mi smo u bliskom kontaktu sa svim relevantnim akterima, kako na terenu, što uključuje KFOR, tako i na nivou vrhovnih centara, poručila je Kocijančić.